Gledajte U tuđoj javliji s Osmanom Džihom. Vaše pozitivne priče su svakako za nas dodatno gorivo da nastavimo svoj put po tuđoj avliji, a naročito priča o Senajdu Salkičeviću. Senajd je udžbenički primjer i istrajnosti i upornosti, ali i prkosa preprekama. Danas živi u njemačkom gradu Darmštatu, a koji ga je iz rodnog Tešnja još kao malo dijete dovela ratna tragedija. Sve se desilo u djeliću sekunde i jedna granata prekinula je njegovu igru s loptom i vjerovatno najvažnijom osobom u njegovom životu. Tom prilikom Senajd je ostao bez oca, a on bez desne noge. Amidža i Strina dovode Senajda 1997. godine u Njemačku kako bi mu pružili što bolje liječenje i pronašli odgovarajuću protezu za njegovu nogu. Koliko su svi oni bili uspješni u tome, a ponajviše sam Senajd, najbolje govori ovaj pojas. Pojas svjetskog prvaka u taj kickboksu. Otkud ljubav prema ovome sportu? Pa ta ljubav je nastala nekako dok sam bio još dječak, dok sam u Bosni još počeo s tim sportom. Otac me odveo tako na trening, čisto da probam, i tu se probudila ta ljubav koja je ostala do današnjeg dana. Znači, trenirali ste već u Bosni ovaj sport? Ja jesam. I kad, čim ste došli u Njemačku, krenuli ste ponovo, nastavili ste? Nisam, trajalo jedno vrijeme dok se rešila ta zdravstvena situacija. Dok sam dobio te prve proteze, dok je trebao sam da budem operisan na oku, dok je to sve prošlo, ali dotad sam se bavio fudbalom, tako tim dječjim sportovima kao što svaki normalni dječak ide. Otkud ljubav prema sportu tolika, a izgubili ste nogu? Pa dobro, to je bilo malo i više da ta dokažem narodu da neće ta ozljeda meni presuditi, da ću se ja neće predati, da ću ja dalje ići takav tom putom. To je bilo i neka ljutnja u meni na život, na to sve što se desilo, koja je me dovela do ovog. I došli ste u Njemačku, jel u ovaj grad, u Darmštat? Došao sam direktno u Darmštat, u ovaj grad. I počeli ste trenirati? Da, počeo sam da treniram taj sport opet 2001. godine i opet se probudila ta ljubav prema tom sportu i tako da sam uporno nastavio dalje. Uslijedili su vaši nastupi, borbe. Gdje ste dosad sve? Koliko ste imali dosad mečeva? Pa imam sad u profi mečeva neki 15, imam samo dva poraza i tako da je uspješno. Imate i amaterski borbi, ali toga više i ne znam, ni ne brojim više. Pred nama je ovdje titula, ovdje pojas. O kakvom je pojasu riječ? Pa ovo je svjetska titula koju sam pobjedio 2014. godine u Rumuniji. Ispalo je tako jednostavno da se borac koji treba da se bori za tu titulu povrijedio, tako da su mene nominirali. Mada možda nisu očekivali taj otpor koji su dočekali. Osim ovog sporta, vi ste zaposleni ovdje u kompaniji jednoj? Jeste, radim normalni posao koji svaki normalni čovjek. Od ovog sporta se ne može živjeti? Pa ne može. Bog čega? Pa ne može, nije jednostavno tako veliko ko boks, ko fudbal. Nemaju ljudi te uslove, tako da je to sve malte ne više na hobi. Kako izgleda vaš jedan radni dan? Pa normalno, od ujutru počinje se od 8, najveće do 4 sata i to je to tako. Radite u kompaniji na kom mjestu? Pa radim u jednoj kompaniji i pravimo dijelove za auta. I poslije radnog vremena onda trenirate? Da. Nije svaki dan, ali ured 3 puta u sedmici pokušavam da odradim trening. Osim što trenirate 3 puta u sedmici, što i menadžer ste jednog kluba ovdje? Jeste, vodim to odjeljenje u areni Aschaffenburg, vodim to odjeljenje kickboks K1. Odgovoran sam, imam nekoliko boraca koje menadžujem, vodim tu treninge, organiziram za nje te borbe i tako. Kako je došlo do te saradnje? Pa došao od te saradnje dok sam se bavio profesionalno, još dok sam bio baš u top formi. Bio sam ovdje u jednom klubu u Darmštatu gdje se nas bilo vrlo jako dosta dobrih boraca. I došlo je tu do rasipanja, jedni su ošli drugim putem, jedni su treći su ošli svojim putem. Tako da sam ja svoj put taj neki našao u Aschaffenburg
I tu sam se sa tim ljudima snašao, to je to. Uglavnom zadovoljni ste sa saradnjom. Hvala Bogu. Sljedeći meč, kad je vaš? Pa trebao je da bude sad 23. ali došlo do nekih nesporazuma sa tim organizatorom, tako da taj meč neće biti. Sad čekam šta da bude. Možda 17. septembar bude sljedeći nastup. Još je u planu. Imate li saradnju sa nekim K1 borcima iz Bosne i Hercegovine? Imam sa Mesudom Selimovićem, počeli smo da radim. Malo, eto, koliko toliko da ga malo izvedem na njemačku binu. Mada je on već i bio na njemačkoj bini i poznat je. Ali da probam malo i drugi put. Pokušavam dovesti Adnana Ređovića sad za 17. septembar. Vidjet ćemo koliko ćemo tu moći ustupiti. On je meni isto obećao kada on bude organizirao dolu Sarajevo da ću ja moći nastupati kod njega. Tako, vidjet ćemo šta će biti od toga. Šta očekujete 17. septembra? Ko će sve nastupati? Pa očekuje nam veliki spektakl. Mislim da će biti ovdje u okolini jedna od najvećih gala što se do sad pravilo. Do sad smo dovodili jako poznata imena. Ko Andy Sawa, Arto Kišenko, to su ljudi koji su Japanu borili pred 60.000 ljudi. 17. septembar, mislim da će biti još jedan level gore, da kažem tako. Vaš sponzor je i svjetska marka Nike. Da. Kako je došlo do te saradnje? Pa došlo je do te saradnje kroz mog ortopedij tehničara koji pravi mi proteze. I kroz te marke Özver što proizvode proteze. Međutim, da sam testovao za njih neke te proteze za sportaše, tu se i Nike uvezao i imali su jako interes da me vide, da me upoznaju. I tako da su bili oduševljeni s tim da su mi ponudili 2 godine ugovor, pa vidit ćemo što će sada bude u iduće. Koliko imate vremena da posjetite vaš rodni kraj? Pa gledam da jednom u godinu ili 2 puta odem, makar na sedmicu ili dvije. Kako vam izgleda naša Bosna? Pa Bosna ko Bosna. Koji je taj Bosanac što ne voli svoju Bosnu? Nedostaje li vam Bosna u Damšacu? Naravno, kako nedostaje. Čak i moja mala čer koja se rodila ovdje pita babu kad ćemo da idemo u Bosnu opet. I na samom kraju zamolili smo se Naida da uputi poruku svima onima koji su se iz ovih ili onih razloga našli u tuđoj avliji, na što je on veoma skromno odgovorio. Pa vjerujte mi da nemam poruku, zato što oni, ja mislim, znaju najbolje šta je za njih, kako i šta. To je jedino koju poruku imam možda za one ljude koji su sa hendikepom u Bosni, koji ne vjeruju u sebe, da malo to više podrže, da malo više do sebe drže, da pokušavaju nešto malo bolje napraviti od sebe, da se ne prodavaju i tako. Da se okrenu u sportu više. Pa sportu ili životnom putu koji njiha vode, da se ne predavaju jednostavno. Koliko je vama sport u tome pomogao? Meni je jako sport pomogao u to sve i da ne upanem u tu depresiju. Jer jednostavno i ti uspjehi su mi davali tu neku moć i tu neku energiju da dalje i sve dalje i dalje i dalje napred idem. Jeste vi sami donijeli odluku da se toliko posvetite sportu ili ste imali neke dobre savjetnike? Pa nisam, ja sam jednostavno odlučio da probam opet sa tim sportom, da vidim koliko toliko mogu napraviti od toga. Mada nisam ni sanjao o ovom uspjehu koji se do sada desio. Imate li neki neostvareni želje? Pa nemam. Zadovoljan sam sa ovim što imam. Senaidov uspjeh treba da bude naš ponos i pokretna snaga koja će nas voditi do ostvarenja našeg sna. Šta drugo dodati još na kraju svega osim svaka čast, šampione.